Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik Vijest dana. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je osporio zakon o danu Republike Srpske, odnosno 9. januar kao dan entiteta. Zvaničnici iz Banja Luke odbacuju odluku Ustavnog suda i poručuju 9. januar će se i dalje slaviti. U Dnevniku večeras gledajte i ove priče. Dok se istražuju navodi o uplitanju obavještajne službe Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu, sve više BH državljana tvrdi da su bili na meti vrbovanja. Jedan od njih, Omer Durić, ekskluzivno govori za N1. Mevludin Halilović smijenjen s dužnosti policijskog komesara u kantonu Sarajevo. Haliloviću se oduzima i čin generalnog inspektora policije i vraća se u čin glavnog inspektora. Zašto napadi na novinare postaju sve brutalniji i učestaliji? Vlada kantona Sarajevo poziva na izmjene krivičnog zakona Federacije BiH kako bi se napad na novinare tretirao kao krivično djelo. Nastavlja se haos oko Brexita. Britanski parlament je treći put odbio sporazum o razdruživanju koji je s Unijom dogovorila premijerka Theresa May. Moguća je nova i duža odgoda Brexita. Ustavni sud Bosne i Hercegovine osporio je zakon o danu Republike Srpske, odnosno 9. januara kao dana entiteta Republika Srpska. Zahtjev za ocjenu ustavnosti podnijelo je u januaru prošle godine 9 delegata Bošnjaka i Hrvata u Vijeću naroda Republike Srpske. Odlukom se ne dovodi u pitanje postojanje praznika, niti pravo Narodne skupštine Republike Srpske da raspiše referendum o tome kojeg će se datuma proslavljati dan Republike Srpske, navodi Ustavni sud. Ukinut je član zakona kojim je 9. januar proglašen danom Republike Srpske. Uslijedile su brojne reakcije iz Banja Luke i vlasti i opozicija u Republici Srpskoj. Jedinstveni 9. januar će se nastaviti obilježavati. Detaljnije informacije imaju Boris Brezu u Sarajevu i Snežana Mitrović u Banja Luci. Prvo ćemo do Borisa Breze. Borise, šta je sve navedeno u obrazloženju odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o ustavnosti zakona o danu Republike Srpske i koje reakcije bilježiš? Ustavni sud je osporio član 2 stav 1 zakona o danu Republike Srpske u kojem stoji da se na osnovu iskazane volje građana Republike Srpske 9. januar utvrđuje kao dan Republike. Ustavni sud je ovu odrednicu ukinuo i ta odluka stupa na snagu dan nakon objave u službenim novinama Bosne i Hercegovine. Ustavni sud se pozvao na svoju prethodnu odluku kojom je kazao da je 9. januar diskriminatorski prema nesrbima u entitetu Republika Srpska. Također, ipak Ustavni sud kaže da niko ne osporava pravo Republici Srpskoj da ima dan Republike, ali da to ne može biti 9. januar. Čak se u jednom dijelu navodi da Narodna skupština ima pravo da raspiše referendum na kojem bi se građani izjasnili o nekom drugom datumu koji bi se obilježavao kao dan ovog entiteta. Evo što je za našu televiziju rekao predsjednik Ustavnog suda Zlatko Knežević. Bilježimo i reakciju predsjednika Republike Srpske Ramiza Salkića. U odluci rečeno da Republika Srpska ima pravo da organizuje referendum, da utvrdi dan Republike Srpske i da su također zakon o referendumu Republike Srpske je ustavan. Međutim, da ova norma, ovaj označeni datum 9. januar, a opet vezano za našu prethodnu odluku o 9. januaru, pa i prethodne odluke o referendumu, nije ustavna. Znači da će Narodna skupština Republike Srpske i vlada kao predlagač očito morati izmijeniti ili dopuniti zakon o danu Republike Srpske kako i kom obimu i u skladu sa odlukom Ustavnog suda, to je na vlastima Republike Srpske. Predstavnici srpskog naroda u Bosni i Hercegovini shvate da 9. januar ne može biti dan entiteta i da shvate da je entitet mjesto življenja tri konstitutivna naroda i svih drugih građana i da na bazi toga se mora pronaći datum koji će se obilježavati kao dan entiteta. Nama nije sporno da entitet ima svoj dan, ali ne može biti 9. januar. Svi zajedno moramo razgraničiti, a prije svega predstavnici srpskog naroda moraju razgraničiti sa periodom 92. a 95. Ustavni sud je ocijenio da je osporena odredba zakona o danu Republike Srpske u suprotnosti sa Ustavom Bosne i Hercegovine i međunarodnim konvencijama.
Snežana, 9. januar će se i dalje slaviti kao dan Republike Srpske. Jednoglasna je reakcija kako vladajućih, tako i opozicije u Republici Srpskoj. Da li će i kako vlast ispoštovati odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Prve reakcije idu u pravcu da će se i vlada, ali i Narodna skupština uskoro oglasiti o ovome pitanju, da će odluka biti ispoštovana, ali da će se ispoštovati na način da se zapravo zaobiđe. Ja bih to tako zapravo slobodno i rekla, s obzirom da kažu ispoštovat ćemo odluku, ali ćemo i dalje slaviti 9. januar. Kratko, u dvije rečenice na sve reagovao i predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, koji je kazao da je besmisleno komentarisati, kako on kaže, politički motivisane odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, te dodaje da će se i dalje slaviti Dan Republike Srpske upravo na sporni datum, dakle 9. januar. Nešto opširnija bila je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović u svom saopštenju, koja je zapravo rekla da Dan Republike Srpske ostaje zapravo dan 9. januar, kada će se slaviti, da je odluka politički motivisana, da nije zasnovana na pravu, da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine preuzeo ranije postupak kao ranije, dakle OHR, i zapravo Željka Cvijanović kaže da su građani Republike Srpske ranije na referendumu kazali da žele 9. januar da slave kao svoj dan Republike Srpske. Kazala je zapravo da je i ovo nastavak orkestrirane kampanje, kako ona kaže, protiv Republike Srpske, gdje joj se osporava sve, gdje se pokušavaju, dakle, se ospore njene institucije, odluke, pravo na slavlje, na ime, da se finansijski blokira, s druge strane da se pokušava da se na neki način zaustavi formiranje novog savjeta ministara i ospori volja građana Republike Srpske iskazana na izborima. Reagovao je i premijer Radovan Višković, koji je bio vrlo oštar danas, pitao je zapravo šta je razlika između 1. marta i 9. januara na vanrednoj konferenciji za medije. Također rekao da je ova odluka atak na Republiku Srpsku. Kaže, do sada su osporeni grb i himna, pokušano je sa zastavom, navodi Višković, a sada se, kaže, pokušava osporiti samo ime, ali i pravo na proslavu Dana Republike Srpske. Slične stavove poput vladajućih, odnosno identično iste stavove poput vladajućih u Republici Srpskoj, imaju i opozicioni predstavnici, i SDS, i PDP, i dakle sve druge stranke, koje kažu 9. januar će se i dalje slaviti bez obzira na odluke Ustavnog suda. Poruka građanima Republike Srpske, slavit ćemo 9. januar i ni jedna odluka Ustavnog suda neće nas u tome spriječiti. Mi ćemo naći načina i kroz vladu i kroz Narodnu skupštinu da, po znacima navoda, ispoštujemo odluku Ustavnog suda, ali ćemo 9. januar slaviti. Prema tome, ja poručujem građanima Republike Srpske da se pripreme za 9. januar 2020. godine, i juče sam rekao, sve što budu više pritiskali, mi ćemo taj datum slaviti na još veličanstveniji način. Građani slave dan nastanka Republike Srpske i ja sam ubeđen da ćemo mi to uraditi i nastaviti ga slaviti i u narednom periodu, i da ovakve odluke sigurno ne mogu doprinijeti nekom sveopštem pomirenju i građenju neke normalne budućnosti. U opozicionom SDS-u kažu da je ovakva odluka da može doprinijeti samo razjedinjenju u Bosni i Hercegovini. Ustavni sud Bosne i Hercegovine nazivaju kvazi sudom, te pominju da u njemu sjede sudije koji su stranci. Također reagovao je i predsjednik entitetskog parlamenta Nedeljko Čubrilović, koji je najavio zapravo da će se parlament zasigurno odrediti o ovoj odluci. Podsjetili su iz Republike Srpske da zapravo parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine ima najviše presuda Ustavnog suda koje nisu ispoštovane, odnosno odluka Ustavnog suda. A posljednje informacije govore o tome da bi već u utorak, dakle 2. aprila, mogle da se skupe sve srpske stranke kod predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović na briefingu, dakle o ovome pitanju šta dalje, kako će se i na koji način ispoštovati odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Borise, kakve su odluke Ustavnog suda o 3 zahtjeva koja se odnose na uputstvo Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o načinu provođenja posrednih izbora?
Marijana, Ustavni sud na dvodnevnoj plenarnoj sjednici nije odlučivao samo o apelaciji 9 delegata iz Vijeća naroda Republike Srpske u vezi sa zakonom o danu ovog entiteta, nego i o 3 zahtjeva o ocjeni ustavnosti uputa Centralne izborne komisije u vezi sa načinom popune Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Ustavni sud se proglasio nenadležnim u vezi sa ova 3 zahtjeva. Podsjetit ću da se prema uputstvu Centralne izborne komisije Dom naroda Federalnog parlamenta popunjava na osnovu popisa stanovništva iz 2013. godine. Petrović i Boris Brezo. A kompletan intervju sa predsjednikom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Zlatkom Kneževićem gledajte večeras u 21:30. Izjave državljana Bosne i Hercegovine koje se odnose na pritužbe o tretmanu predstavnika bezbjednostnih agencija Hrvatske date ambasadi Bosne i Hercegovine u Ljubljani, Ministarstvo inostranih poslova dostavilo je tužilaštvu u Bosni i Hercegovini. U međuvremenu, u okviru predmeta koji je formiran u državnom tužilaštvu, kao svjedok je saslušani direktor obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine. I dok se istražuju navodi o uplitanju obavještajne službe Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu, sve više BH državljana tvrdi da su bili na meti vrbovanja. N1 objavljuje navode Omera Durića. Iz Živinica put Sarajeva krenuo je u potrazi za poslom. Jedna od mogućih stanica je i Vogošća. Omer Durić u Hrvatsku u avgustu 2018. tvrdi nije krenuo iz istog razloga. Kako svjedoči za N1, vozio je prijatelja na zagrebački aerodrom. Najprije je zaustavljen na graničnom prelazu Županja, više od sat. Potom mu po dolasku ispred aerodroma policajci traže dokumente i pozivaju na razgovor, koji, kako kaže, sa njim obavlja osoba u civilu. Omer se dodaje ne sjeća njegove funkcije, ali se sjeća imena Ivan i prvog pitanja zašto mu je takva brada. Ispitivan je prema vlastitim navodima o selefijama i mežđidu u naselju Gračanica kraj Živinica, u koji odlazi i koji nije pod okriljem Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, o takozvanoj Islamskoj državi, njegovom profilu na društvenim mrežama, rođaku Fikretu Duriću. O svemu otvoreno govori za N1. Pitao me je za Amira Selimovića i za Enesa Iriskića, da li sam se nekad čuo sa njima i da li znam trenutno gdje su i šta su, rekao sam da ne znam i nisam nikad ni znao, niti sam se ikad sa njima i čuo. Mislite da li ste se čuli sa njima po njihovom odlasku u Siriju? U Siriju, da. Da li smo se čuli dok su oni boravili u Siriji, da li sam se kad sa njima čuo i da li trenutno znam da li se neko sa njima čuje? Vaš odgovor je bio ne. Ne znam, kao što i nisam znao. Dobro, dalje. Onda su govorili o nekim donacijama sa preko Fikreta Durića i Fadila Porče za izgradnju mešćida. Ja sam isto rekao da o tome isto ništa ne znam. Omer Durić slučaj ispitivanja nije prijavio policijskim i bezbjednosnim agencijama u Bosni i Hercegovini. Spreman je sada to učiniti. U Hrvatsku od tada nije putovao, u Srbiju jeste, prema vlastitim navodima, bez problema. Da li je osoba koja vam se predstavila kao Ivan nešto tražila od vas, osim što vas je nešto pitala? Jes, ponudio mi je novac da sarađujem sa njima, da špioniram ko kad dolazi, šta radi i da dajem neke informacije njima o stanju u mešćidu, ko dolazi, ko prolazi, šta se radi. Da im ja dajem informacije. On je rekao da je spreman da će to Republika Hrvatska da meni nadoknadi taj moj trud, da mi plati. Ja sam to odbio. Znao je da se prilike ja bavim tom trgovinom. I rekao je, vjerovatno to ide slabo, ovo ono Republika Hrvatska bi bila voljna da nadoknadi. Nakon mjesec dana me je pozvao da dođem u Županju na jedan razgovor da bi mi dali naknadu neku, ne znam tačno, možda 700 do eura, ne sjećam se dobro. Mislim da se javio na Viber, rekao mi je da instaliram WhatsApp. Nisam to instalirao da bi se on bolje sa mnom čuo na WhatsAppu. Ja to nisam instalirao. Posle mi se on javio, mislim, Viberom ili na ovu običnu poruku. Isto se ne sjećam jer nije me to puno pravo da kažem. Ja sam ga pozvao da dođem on na jedan razgovor u Oraš. Da pričamo, da mi ne treba za to nikakva naknada, da onako porazgovaramo. Da dođe na teritoriju Bosne i Hercegovine. Jest, da dođe. Šta vam je odgovorio? On je rekao da ne smije doći na teritoriju Bosne i Hercegovine, da ne smije da djeluje van Hrvatske.
Za N1 ranije su svjedočile i osobe iz okoline Zenice i Travnika, koji su protjerane iz Hrvatske uz obrazloženje da su prijetnja nacionalnoj sigurnosti države. Portal žurnal.info razotkrio je aferu i objavio svjedočenje pripadnika salafijskog pokreta HČ iz Zenice. On je od saradnje sa obavještajcima iz Hrvatske, prema vlastitim navodima, odustao kada su tražili da u aprilu prošle godine iz Doboja do određenog mešdžida kod Zenice prenese oružje. Hrvatska SOA potvrdila je kontakt sa HČ i razgovore sa državljanima BiH, a navode o vrbovanju negirala. HČ je saslušan u državnom tužilaštvu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet 14. marta. Tada je saopšteno kako će biti preduzete hitne aktivnosti, kako bi se utvrdile okolnosti i navodi izneseni u medijima o navodnom vrbovanju pripadnika salafijskog pokreta za krijumčarenje naoružanja u BiH. To se prvenstveno odnosi na pisanje portala žurnal.info, čiji je novinar Avdo Avdić saslušan u tužilaštvu. On je ustvrdio kako ga postupajući tužilac nije pitao ništa o navodima iznesenim u tekstovima. Saslušan je i državni ministar bezbjednosti Dragan Mektić, koji je aferu potvrdio, kao i njegov zamjenik Mio Krešić, a i novinar Mato Đaković, o čijim je aktivnostima pisao žurnal. Oni su navode negirali. Milica Vučetić, N1, Sarajevo. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović pojasnila je danas svoje ranije izjave o bujanju ekstremizma u Bosni i Hercegovini. Izjavila je kako je govorila o hiljadama ekstremista u BiH i na području jugoistoka Evrope, a ne o hiljadama pripadnika ISIL-a u Bosni i Hercegovini. Grabar-Kitarović je govorila i o utjecaju Rusije u regiji, dodajući kako se s Rusijom treba držati takozvane politike na dva kolosijeka, na tragu Evropske unije i NATO-a. Evo što je Grabar-Kitarović rekla o obavještajnoj aferi i o navodnom djelovanju hrvatskih obavještajaca i diplomata u Bosni i Hercegovini. Uopće nemam namjeru sudjelovati niti poticati propagandu pojedinih političkih krugova u Bosni i Hercegovini. Ne može se zanemariti uloga Rusije u susjedstvu na jugoistoku Europe, posebno i u Bosni i Hercegovini. Meni je bitno da Rusija podupire suverenitet, teritorijalni integritet i neovisnost Bosne i Hercegovine, što je predsjednik Putin više puta potvrdio. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn nakon Bosne i Hercegovine posjetio je i Srbiju. Ukazao je na značaj regionalne saradnje, ali i govorio o stanju medijima u Srbiji. Pismo koje je N1 televizija uputila na adrese 130 međunarodnih institucija i organizacija bit će dio narednog izvještaja o Srbiji, poručuje Han. OSC u pismu premijerki Srbije izražava zabrinutost za sigurnost novinara. Osuda prijetnje N1 stiže s brojnih strana. Vlada kantona Sarajevo smijenila je danas policijskog komesara Mevludina Halilovića, potvrdio je za N1 ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo Admir Katica. Halilović je smijenjen na osnovu prijedloga Nezavisnog odbora Skupštine kantona Sarajevo. Ministar nam je potvrdio da se uz smjenu Haliloviću oduzima i čin generalnog inspektora policije. Do imenovanja novog komesara funkcije će obavljati Milorad Bašić, glavni inspektor i načelnik sektora kriminalističke policije u upravi policije MUP-a kantona Sarajevo. Naredna sedmica mogla bi donijeti rasplet na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Hoće li stranke prevazići međusobno uslovljavanja, te kome će pripasti koja pozicija u vijeću ministara Bosne i Hercegovine? Nakon što je Demokratska fronta odlučila započeti pregovore za ulazak u vlast, iz stranke Demokratske akcije najavili su nakon neformalnih i formalne sastanke. Naredne sedmice očekuje se i sastanak SDA sa predstavnicima HDZ-a i SNSD-a. Zoran Tegelt je istaknuti član SNSD-a, donedavno ministar financija u vladi Republike Srpske. Naredne 4 godine, a možda i duže, na čelu će biti najvišeg izvršnog tijela države. No, lideri stranaka prije toga moraju prevazići ili dogovoriti međusobne razmirice, koji su prioriteti vlasti ili deblokada NATO puta. Slijede pregovori o svemu, pa i resorima. Ne treba SDA-u 2 ili 3 ili ne znam, sva 4 ministra u vijeću ministara. Dakle, mi želimo da podijelimo i odgovornost, a spram odgovornosti da podijelimo i zadatke. Sad naravno, kod podjele resora, SDA će insistirati da se neke stvari promijene, da recimo
ne Bošnjak, ne SDA u kadru, nego recimo neko iz B komponente Bošnjak, da konačno bude jedno ministar financija u vijeću ministara. Dakle, državna kasa bi mogla dospjeti u ruke Demokratske fronte, no problema će biti prije svega zato što lider HDZ-a Dragan Čović smatra da ova stranka treba zadržati financije jednako kao i pravdu, sve dobiti resor vanjskih poslova, dok u međuvremenu pojedini članovi HDZ-a jasno poručuju da Željka Komšića i njegovu stranku ne priželjkuju za partner. Meni lično je neprihvatljivi i oni stranka zato što izigravaju političku volju hrvatskoga naroda, negiraju politička prava konstitutivnih naroda i zato što imaju sve elemente totalitarističke stranke. Da li bi za HDZ bolji partner bio SBB? U stranci Demokratske akcije kažu, ni mi nismo birali HDZ-ove partnere u HNS-u, a SDA svakako pregovara na dva fronta, dok je generalni sekretar Halid Genjac zadužen za komunikaciju sa DF-om, tako potpredsjednik Šefik Džaferović ima zadatak da ubijedi i SBB, no SBB odbija. DF i SDA skupa sa HDZ-om imaju sasvim dovoljno ruku za federalnu vladu, ali isto tako i za formiranje vijeća ministara. Savjet za bolju budućnost, s druge strane, ima vrlo čvrste veze sa PDA i sa ASDA, to je jedan blok centra. I dok SBB jača saradnju, kako kažu, s partnerima, zbog činjenice da ulaze sa SDA, HDZ-om i SNSD-om u vlast, DF gubi do jučerašnje partnere SDP i našu stranku. Na kraju se ta priča svela samo na funkcionisanje kantona Sarajevo, odnosno skupštinske većine u kantonu Sarajevo, i sa aspekta DF-a, dakle, mi ostajemo u skupštinskoj većini. BH blok ne postoji u formalnom smislu. Dakle, on je bio jedna politička ideja, jedna politička vizija nakon oktobarskih izbora, koja nikada do dana današnjeg nije doživjela svoju formalizaciju. Lideri naše stranke i SDP-a drugačijeg mišljenja. BH blok postoji i djeluje kroz ove dvije stranke, koje zasigurno neće biti dio vlasti na višim nivoima. Stava su da Dodik u Republici Srpskoj zadaje posljednje udarce opoziciji, Čović je to već učinio. Posljednji čin je da SDA uradi isto i strankama BH bloka. Znači, treba sada SDP, DF i naša stranka da uđu pod zelenu zastavu Stranke demokratske akcije, kako bi onda bili etiketirani. Dakle, treba progresivne građanske snage, kao što je PDP u Banja Luci, kao što je naša stranka SDP ili DF ovdje u Sarajevu, treba ih etiketirati kao srpske ili bošnjačke ili pak neke druge hrvatske. Tom etiketacijom mi gubimo onaj građanski šmek, građanski duh za koji se borimo. I dok je, kaže Milorad Dodik, neozbiljno prije podjele resora u vijeću govoriti o imenima ministara, liderima opozicije u Republici Srpskoj nudi upravo ministarske pozicije u zamjenu za saradnju. Da li će na koaliciju sa SNSD-om pristati i najveći im protivnik SDS, jasnije bi trebalo biti u nedjelju kada zasjedaju organi ove stranke. Adisa Imamović, N1 Sarajevo. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn tokom posjete Bosni i Hercegovini te susreta sa članovima predsjedništva i drugim zvaničnicima poručio je da Evropska unija sve radi kako bi se unaprijedio život građana, ali i da je blok 7 bio poziv za buđenje. Je li ili nije, pokazat će sjednica Federalnog doma naroda koja je zakazana za ponedjeljak 1. aprila, na čijem dnevnom redu će se naći prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti za kreditno zaduženje javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine kod izvozno-uvozne banke Kine za projekat izgradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla. Kako god, političari će, kako mnogi smatraju, morati odlučiti između Evropske unije ili partnera iz Kine. Ove prazne stolice u ponedjeljak bi trebali ispuniti izaslanici Federalnog doma naroda, budući da je za 1. travnja zakazana prva radna sjednica ovog tijela. Na dnevnom redu po točkom 9 je i davanje garancija za kreditno zaduženje za projekat izgradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla, projekta zbog kojeg je energetska zajednica pokrenula postupak protiv Bosne i Hercegovine. No ministar Šarović im poručuje. Ja mislim da apsolutno nisu u pravu. Ovo finansiranje ovog energetskog objekta izvršeno je u skladu sa propisima, pravilima, zakonima Bosne i Hercegovine. Kaže da nisu pravo ni oni koji kažu da će se ovo potencijalno dovesti do kašnjenja u procesu pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji te do privremene obustave financiranja od evropskih banaka. Komesar Hahn upozorio je. Blok 7 u Tuzli nekako je bio i jedan poziv na buđenje. Ja se slažem da se ovdje stvari ne mogu mijenjati preko noći. I neće pitati li ovdašnje političare. Radit ćemo blok 7 i blok 7 neće praviti ekološki problem. Mislim da je jako nepravedno zahtijevati sada da se od toga projekta odustane. Ako ne uspostavimo blok 7, doćemo u situaciju da izlaskom iz upotrebe ovih prethodnih blokova
uvozimo električnu energiju umjesto što smo do sad izvozili. Kako god, upravo će bosansko-hercegovački političari morati odlučiti između Evropske unije i istočnih partnera iz Kine, smatraju dobri poznavatelji ovdešnjih prilika. I jedni i drugi se predstavljaju kao prijatelji BiH, no kako tvrde naši sugovornici, čini se prijatelji iz interesa. Brisel reaguje na način da zaštiti svoje interese, vrlo brutalno i vrlo otvoreno. Mislim, da kažem brutalno u smislu najava, sankcija, pominju se milijarde maraka, a meni je najsmješnije mi je bilo kada je neko je rekao, ne znam, da će to uticati na naš put u Evropsku uniju. Mislim, mi nismo ni zakoračili, pobogu, još uvijek. A taj isti Brisel inzistira na rokovima kada je riječ o zatvaranju termoelektrana i rudnika. Ti rokovi odnose se na 2020, 2030 pa i 2050. Stoga bi sudbina bloka 7 mogla biti i ovakva. Taman što ga napravi i stavi u pogon, prema propisima Evropske unije bi ga trebala zatvarati. I pazite, to je nešto što bi Bosnu i Hercegovinu obvezivalo bez obzira na činjenicu da li smo članica ili nismo članica. Jesmo li ili nismo za ili protiv bloka 7, te tko će i hoće li se ignorirati upozorenja Johannesa Hana i Evropske unije, znaće se već 1. travnja. Iako je taj dan dan šale, odluka Federalnog doma naroda bit će sve, samo ne šala. Zvonko Komšić, N1, Sarajevo. Prije najavljene priče iz Srbije o napadima na novinare u Bosni i Hercegovini, posljednji u nizu je jučerašnji napad na fotoreportera žurnala Adija Kepu. Tokom obavljanja zadatka napao ga je predsjednik općinskog odbora SDA Huso Česir. Napad je prijavljen policiji, a djelo je okvalifikovano kao oštećenje tuđe stvari, te kao lakša tjelesna ozljeda. Tužilaštvo kantona Sarajevo je zatražilo i saslušanje osumnjičenih MČ i HČ. Istovremeno, zbog sve učestalijih i brutalnijih napada na novinare, vlada kantona Sarajevo poziva na izmjene krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine kako bi se napad na novinare tretirao kao krivično djelo. Ovaj grafikon pokazuje koliko su se pritisci, prijetnje i verbalni napadi samo političara na novinare povećali u 2017. u odnosu na 3 godine ranije na osnovu podataka linije za pomoć novinarima. Da se situacija i u nastavku samo pogoršavala pokazali su brojni slučajevi. Novinar BN-a Vladimir Kovačević brutalno pretučen u avgustu prošle godine. Reporter portala Kliks i snimatelj Al Jazeera Balkans napadnuti su tokom protesta demobilisanih boraca. Kolumnista Dragan Bursać prijavljivao je brojne prijetnje putem društvenih mreža. Napadi na novinare ne samo da su učestali, već su sve brutalniji. Imali smo niž slučajeva teških tjelesnih povreda kao slučaj Kovačevića. Imali smo slučaj upućivanja ozbiljnih prijetnji gdje se prijeti sakaćenjima, ubijstvima. I evo, jučer još jedan od takav u nizu, nažalost, slučajeva koji se dešavaju proteklih godinu dana. Institucije za provođenje zakona da konačno počnu da radi svoj posao. Jer ako vi jedan slučaj ne procesuirate, pa ni drugi, pa ni treći, ili se to procesuira blago, ili se ti slučajevi razvodne nekim dužim trajanjem, šalje se poruka da su napadi na novinare jedna društveno prihvatljiva norma. Udruženje novinara, Vijeće za štampu, ambasada Sjedinjenih američkih država, misija OSCE-a. Osude jučerašnjeg napada stigle su sa svih strana. Slučajevi se nedovoljno procesuiraju, poručuje šef misije OSCE-a u našoj zemlji. Svjedočimo zabrinjavajućem trendu. Takve stvari gotovo da su očekivane u izbornoj godini, ali iskreno nismo u izbornoj godini, a broj napada na novinare nastavlja rasti. To je zaista zabrinjavajuće i pokazatelje demokratskih prilika u ovoj zemlji. Zakoni postoje, ali osuda u svakom smislu te riječi mora postojati kada se ovi slučajevi dese. Bilo je i prijedloga da se napadi na novinare tretiraju kao posebna vrsta krivičnog djela. To je nešto što se spominje već godinama, ali nije usvojeno u parlamentu. Posljednja inicijativa stiže upravo nakon napada na fotoreportera žurnala iz vlade kantona Sarajevo. Premijer Forto kaže, naša stranka iniciraće izmjene krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Izvještaj State Departmenta o stanju ljudskih prava u Bosni i Hercegovini iz 2016. pokazao je, procesuirano je tek 15% slučajeva napada na novinare. Aida Hadžimusić, N1, Sarajevo. Poslije posjete naše zemlje, evropski komesar Johannes Hahn stigao je u posjetu Srbiji. Već je proglašen za novog ambasadora sportskih igara mladih. Sastao se sinoć sa predsjednikom Srbije, a jutros i sa predsjednicom vlade Anom Brnabić. Teme razgovora u vladi Srbije bile su regionalna saradnja, ali i evropski put Srbije, pogotovo po pitanju vladavine prava. Neizostavna tema bili su i mediji. Prvi put ove godine Johannes Hahn u vladi Srbije.
Da se mogu, da se posao dobro uradi, to je najvažnije. A nezaobilazna tema ovog trojca bili su mediji. Posebno smo se dotakli i medijske strategije. Dokumenta čija je izrada u aprilu 2018. stopirana, pa je akt vlada pisala ponovo. Uprkos poteškoćama, gost iz Brisela zaključuje, ponovno pisanje medijske strategije u Srbiji veoma je dobar primer saradnje svih zainteresovanih strana. Ali papir je jedno, konstatovala je novinarka Jean Serop iz Brisela, a praksa drugo. Pitala je premijerku Srbije šta vlada suštinski radi na zaštiti novinara i nezavisnosti medija. Mi ne utičemo na uređivačku politiku apsolutno ni jednog medija. Sloboda medija u Srbiji postoji. Mediji ovde mogu da iskažu svoje stavove, da kritikuju vlast, da kritikuju vladu, da kritikuju predsednika i to uglavnom najčešće i rade. Da nije baš tako, to jest da vlast krši slobodu medija u Srbiji, upozorili su novinari u Briselu Johanesa Hana još 2015. Gde su dokazi? Upitao je tada evropski komesar. 4 godine kasnije, na adresu Evropske unije je pismo argumentovano pritiscima poslala televizija N1. Ipak Han i dalje nema jasan stav o srpskoj medijskoj sceni. Moram prvo da dobijem pismo i ono će biti deo opšte procene situacije o stanju u medijima u narednom izveštaju o napretku. Kao što je predsednik Vučić rekao, ni on nije zadovoljan stanjem u medijima i mislim da je važno biti samokritičan i pokušati poboljšati situaciju. Čini mi se da se dobro razumemo. Sabira tako predsednik utiske o sastanku sa komesarom Evropske unije. Priznaje Aleksandar Vučić da stanje u medijima treba popraviti, ali uzrok problema ne vidi u političarima, već novinarima. Mislim da imamo značajnu polarizaciju u delu medija i uveren sam da su svi saglasni sa tim, a da bi nam bilo potrebno malo više sivog, a ne crno-belog pristupa. I mislim da ne postoji čovek koji u Srbiji to ne misli. Podsetimo, u izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije za 2018. piše, Srbija nije ostvarila nikakav napredak u slobodi izražavanja. Brisel u tom dokumentu brinu pretnje, zastrašivanje i nasilje nad novinarima, kao i retke istrage i presude. Adam Santovac, N1, Beograd. Predstavnik OEBS-a za slobodu medija Harlem Desir je osudio prijetnje novinarima televizije N1 u Srbiji. U pismu koje je 27. marta poslao predsednici vlade Srbije Ani Brnabić, Desir je izrazio zabrinutost zbog prijetnje i pritisaka na N1. U više slučajeva poslednjih dana direktor N1 u Srbiji Jugoslav Ćosić i drugi novinari bili su mete prijetnji, uključujući i one u kojima su označeni kao strani plaćenici, anti-Srbi, izdajnici i CNN televizija. Nekoliko političara u zemlji su N1 optužili za podršku nasilju u izveštavanju upada demonstranata u javni servis 16. marta. Šta više, jedan tabloid je N1 optužio da je pozivala na ubistvo predsednika Srbije, podsjeća Desir. Posle toga su, podsjeća novinari, N1 dobili mnogobrojne prijetnje. Ozbiljno sam zabrinut tonom optužbi protiv N1. Takvi navodi mogu ugroziti bezbednost novinara, rekao je Desir, i izrazio nadu da će vlasti u Srbiji osigurati novinarima N1 da svoj posao rade bez ikakvog pritiska. A Općinsko državno tužilaštvo u Zadru podiglo je optužnicu protiv 19-godišnjeg hrvatskog državljanina zbog prijetnje novinaru. Tereti se da je 12. marta ove godine u Zadru s ciljem izazivanja straha kod novinara sa svog Facebook profila poslao poruku prijetećeg sadržaja na Facebook profil redakcije jednog internet portala, koja je kod novinara redakcije tog portala izazvala strah i nelagodu te bojazan za njihove živote. Podsjetimo, tog je datuma novinarima Antene Zadar upućena poruka u kojoj se prijetilo bacanjem molotovljevog koktela u prostor redakcije. Na dan kada je Velika Britanija trebalo da napusti Evropsku uniju, haotičan izlazak bez dogovora sve je izvjesniji. Britanski parlament treći put je odbio sporazum o Brexitu koji je premijerka Theresa May postigla sa Evropskom unijom. A u Briselu ponestaje strpljenja. Predsjednik Evropskog savjeta Donald Tusk sazvao je vanredni samit unije 10. aprila. The eyes to the right, 286. The nose to the left, 344. 344 glasa protiv i 286 za. Treći poraz premijerke. Veliku Britaniju dovodi do dva moguća rješenja. Ili 12. travnja izlazi iz Unije bez sporazuma ili se proces prolongira i Britanci idu na europske izbore.
Bojim se da smo na granicama ovog procesa u ovom domu. Odbio je već Brexit bez sporazum. Odbio je i to da Brexita neće biti. A danas opet odbio dogovoreni sporazum. Vlada će ipak nastaviti gurati uredni Brexit, što od nas traži rezultat referenduma. Premijerku su u leđa opet ubala 34 Torijevca i najavljeno Sjevernoirski unionisti. Ostavku premijerke sada traže i njezini tvrdolinijaši i laburisti. Moramo pronaći alternativu i ako premijerka to ne može prihvatiti, onda mora otići. Ne jednoga dana, nekad u budućnosti, nego sada, tako da možemo odlučiti o budućnosti ove zemlje kroz parlamentarne izbore. U ponedjeljak parlament ima još vremena glasovati, no pritisak i podjele tolike su da o držanju matematike i prebrojavanja glasova više nitko ne želi razmišljati. Ili država je spremna uhvatiti se u koštac s izborima u cijelom ovom procesu. Čelnici Europske unije na poziv Donalda Tuska sastaju se 10. travnja. Bez pozitivne odluke opcija izlaska bez sporazuma je izglednija. To nikada nije bio scenarij Europske 27-orice, ali spremni smo za to. Cijeloga dana na prilazima britanskom parlamentu rastao je broj prosvjednika koji traže Brexit sada. Nezadovoljstvo sa svih strana u Britaniji raste. Atmosfera u parlamentu mu još više doprinosi. Baš danas na izložbi u Bristolu ponovno je postavljena Banksyjeva slika. Viđenje parlamenta iz očiju najpoznatijeg svjetskog uličnog umjetnika. Ivana Dragičević, N1. Istraga ostataka aviona Ethiopian Airlinesa Boeing 737 MAX u kojem je poginulo 157 osoba došlo je do preliminarnog zaključka da je sistem protiv gubitka snage bio aktiviran prije nego što je avion dodirnuo zemlju, saopštila je danas engleska štampa. U međuvremenu podignuta je i prva tužba protiv najvećeg svjetskog proizvođača aviona. Tužbu protiv kompanije Boeing podnijela je jučer Američkom saveznom sudu u Chicagu porodica poginulog Jacksona Musonija, državljanina Ruande, na osnovu tvrdnje da je Boeing proizvodio avione sa neispravnim sistemom automatske kontrole leta. Kompanija još nije reagovala na ovu tužbu. Meksičke vlasti podigle su upozorenje na opasnost na najviši nivo koji je samo stepen ispod vanrednog stanja uslijed pojačane aktivnosti vulkana Popocatepetl. Iz Meksičke agencije za sprječavanje katastrofa saopćeno je da je izdato žuto upozorenje trećeg stepena kada se vrše pripreme za evakuaciju stanovništva. Vulkan direktno iz unutrašnjosti izbacuje vrelo kamenje, pepeo i gaz. Stratovulkan Popocatepetl visok je 5426 metara i naročito je aktivan u posljednjih nekoliko mjeseci. Čak 25 miliona ljudi živi u krugu od 100 kilometara od kratera vulkana. Do kraja dnevnika govorimo o saradnji Sarajeva i Banja Luke. Nakon toga o posjeti legende svjetskog fudbala Sarajevu. Legendarni portugalski fudbaler Luis Figo stigao u Sarajevo. Došao na međunarodni sastanak tur operatera. Banja Luka i Sarajevo dogovorili su buduću saradnju. Potvrdili su to danas u razgovorima premijer kantona Sarajevo Edin Forto i gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić. Saradnja između dva najveća grada u Bosni i Hercegovini nije bila na zavidnom nivou, ali kako najavljuju prvi ljudi ova dva grada, to će se promijeniti. Dogovor je da će se raditi na razmjeni iskustava i ideja. Kao pozitivna strana kantona Sarajevo istaknut je javni gradski saobraćaj, dok Banja Luka koristi privatni. Najavljena je i saradnja ministarstava iz oblasti kulture i sporta s obzirom na to da će Banja Luka biti nominirana za Evropsku prijestolnicu kulture, a pomoć Sarajevskog resornog ministarstva može biti od koristi. U skorije vrijeme radit će se i na promjeni imena ulica, pa se očekuje da će nazivi ulica voditi porijeklo iz antifašističke prošlosti i Sarajeva i Banja Luke. Prvo polje koje ćemo odmah pokrenuti je razmjena bildanju turističkih kapaciteta, izgradnji turističkih kapaciteta i mi ćemo biti domaćini, ministar Bašić i ministar privrede kantona Sarajevo će biti domaćin jednoj delegaciji iz Banja Luke koja je iz odjela za turizam gdje ćemo razviti zajedničke programe iz oblasti turizma. Naš dan grada je 22. april. To je dan oslobođenja 1945. godine.
nije mijenjan nikada i to je samo jedan od elemenata sa kojim nastojimo i želimo da budemo dio onoga što je globalni antifašistički stav. Prema tome, sve inicijative koje se odnose na ono što je pozitivno iz antifašističke borbe su dobrodošle. Legendarni portugalski nogometaš Luis Figo stigao je danas u Sarajevo, a u popodnevnim satima ručao je sa gradonačelnikom Sarajeva Abdulahom Skakom u jednom sarajevskom restoranu. Figo je upravo na poziv Skake stigao na međunarodni sastanak tur operatera koji se održava do 1. aprila. Nekadašnji kapiten portugalske reprezentacije 2001. godine proglašen je za najboljeg igrača na svijetu. Figo će za nekoliko minuta dati ekskluzivni intervju za N1 koji ćete u našem programu moći gledati sutra. I za kraj dnevnika jedna interesantna priča koja dolazi iz Meksika. Muškarac koji sebe naziva Mad Hunter u svojoj kući ima više nego impresivnu kolekciju igračaka. Hiljade i hiljade igračaka nalaze se u svakom dijelu njegove kuće. U vitrinama, na policama, na zemlji izloženo je nekoliko hiljada igračaka koje je religiozno sakupljao otkako je imao 14 godina. Tvrdi da je svaku od igračaka kupio jer ga podsjećaju na određeni trenutak iz djetinjstva. Kaže i da potraga za igračkama njemu liči na modernu arheologiju, te da je danas izuzetno teško naći određene rijetke igračke u dobrom stanju. U kolekciji postoje igračke koje je kupio u Rusiji, Francuskoj, Italiji i Meksiku. A hiljade učenika okupilo se danas ponovo na skupu u Berlinu zahtijevajući akciju svjetskih moćnika protiv klimatskih promjena. Prije dvije sedmice školski štrajkovi organizirani su više od 1300 gradova u gotovo 100 zemalja svijeta, uključujući i susjednu Hrvatsku. Sve počelo akcijama 16-godišnje Šveđanke Grete Thunberg, koja je od juna prošle godine svakog petka izostajala sa časova kako bi protestirala ispred švedskog parlamenta želeći da problem klimatskih promjena postavi u centar pažnje javnosti. Vremenom su počeli da joj se pridružuju i drugi srednjoškolci, sve dok akcija nije postala globalna. Tako je ova 16-godišnja začetnica pokreta učenika za klimu postala simbol ustrajnosti i aktivizma, a mogla bi postati i najmlađa dobitnica Nobela. Tri norveška zastupnika predložila su upravo Gretu Thunberg za Nobelovu nagradu za mir za 2019. godinu. I u nastavku ćemo vremenu. Sunčano vrijeme meteorolozi najavljuju i za sutra. Dnevne temperature i do 22 stepena, a detaljnije u prognozi Milice Tadić. Dobro večer, poštovani gledaoci. Sunčan i prijatno topao martovski dan obezbijedilo nam je polje povišenog vazdušnog pritiska. I narednih dana će atmosfera iznad naših predjela biti stabilna, dakle imat ćemo prohladne i maglovite noći i tople i sunčane dane. Tokom večernjih i noćnih sati nebo iznad Bosne i Hercegovine bit će pretežno vetro. Malo visokih oblaka će prekrivati jedino istočne dijelove zemlje. Do jutra će se potpuno razvedriti i u tim predjelima, tako da će tokom dana prevladavati sunčano i još toplije vrijeme. Biće i relativno mirno. Duvaće slab sjeveroistočni vjetar, tek ponegdje u Hercegovini povremeno i umjeren. Noć pred nama bit će prohladna. Minimalna temperatura kretaće se oko nule u centralnoj Bosni, dok će na sjeveru biti od 3-4 stepena. Tokom dana će biti prijatno toplo, sa temperaturom i preko 20 stepeni na jugu. U ostalim predjelima, uglavnom između 14 i 16. I drugi dan vikenda, kao i početak nove radne sedmice, proteći će u sunce i još toplije vrijeme. Noćna temperatura kretaće se od 1 do 6 stepeni, dok će danju biti uglavnom između 15 i 20. U noći na utorak će međutim vjetar promijeniti pravac na jugoistočni, što će najaviti i promjenu vremena. Od jutra će biti više oblaka iznad naše zemlje, koji će sredinom dana donijeti i kišu centralnim i zapadnim predjelima. Doći će i do pada temperature, ali blagog. Naime, bit će hladnije za 3 do 4 stepena. To bi bilo sve o vremenu. Hvala vam na pažnji. Gledali ste Dnevnik N1 televizije. Sve vijesti su vam dostupne i na našem web portalu. Ostanite i dalje uz program N1. Mi se ponovo vidimo u novom pregledu vijesti u Dnevniku u 22 sata. Prijatno večer.